Cela priča oko Ukrajine nije samo Ukrajina. To je priča pre svega odnosu između Amerike i Rusije, odnosno Zapada, NATO-a i Rusije. Moskva je tražila od NATO-a da joj garantuju da Ukrajina neće ući u NATO. Rusija da živi s time da joj NATO iziđe na granice Ukrajini, to je pitanje života i smrti. Ukrajina u ovim granicama u kojima je ona kao država, ko uđe u NATO, ona u tim granicama ući u NATO ne. I Moskva ne može danas da dozvoli da američke rakete budu u Ukrajini, lete 4 minuta do Moskve. Ako ne dođe do strateškog kompromisa između Zapada i Rusije, između NATO-a i Rusije, između Amerike i Rusije, Evropa će ući u rat. U pravi rat. Da. Mjesec dana nakon govora Vladimira Putina u Minhenu na onoj konferenciji, rekao sam, ovo klizi ka novom hladnom ratu, to je hladni rat. Svi su na kolegiju skočili, a Laza je militarista, on samo traži rat. Evo danas. To sve dovodi Ruse u poziciju da su praktično u jednoj totalnoj strateškoj defanzivi. Ukoliko se Zapad, Amerikanci ne dogovore.